Ovoga jutra je jedna zaista jedna lijepa i pozitivna priča. Govorimo o školi pjevanja Basics. Naime, biti dio nastupa velikih svjetskih zvijezda sanje vjerovatno mnoge djece u Bosni i Hercegovini koja se bave pjevanjem. Međutim, to je veoma lako pošlo za rukom Ani Jovančić iz istočnog Sarajeva. Svojim pjevanjem i šarmom osvojila je veliku i slavnu Celine Dion. No, o čemu se zapravo radi? Pogledajte prilogu. Jedanaestogodišnjoj Ani Jovančić iz Bosne i Hercegovine uspjelo je ono što je pokušalo na hiljade muzičara i obožavatelja iz cijelog svijeta. Naći se na videovolu Caesars Palace u Las Vegasu u sklopu koncerta slavne Celine Dion. Ona je raspisala konkurs za sve one koji žele da se prijave i da snime njenu pjesmu I Jewel Night i video. I naravno, pošto ona je veoma popularna i svi su željeli da, mnogi su se prijavljivali. I eto, pošto sam ja nju zaista, pošto ja nju zaista volim, ona je moj idol. Odmah sam snimala video i snimala pjesmu. I poslali smo to i nismo očekivali da ću biti tamo, jer, ali eto, ipak smo poslali. I kada je izašao taj video, jako sam bila srećna kada sam vidjela da sam i ja u njemu. I eto sada, već zbog toga sam izašla i na mnogim portalima i jako mi je drago. Još od ranog djetinjstva Ana voli pjevati, a u Bosni i Hercegovini je već poznata po uspješnim nastupima na različitim festivalima. Već sa 5 godina na festivalu Dječja mašta može svašta osvaja prvu nagradu. Potom slijede drugi angažmani, a uspjesi se nastavljaju. Voli pjevati sve žanrove, od etna do popa. Ima 6 studijskih pjesama i na putu je da izda i svoj prvi dječji album. Svira i klavir i već sada zna da je muzika njeno životno opredjeljenje. Za mene je muzika jednostavno, ona nekad može da me usreće, nekad i rastuži, jednostavno ona jednom rečenicom muzika je moj život i želim da se time zapravo bavim, jer nešto samo ona mene usreće, nego što želim i time da druge usrećem. Poruka svoje djeci je da prate svoje snove i da se bave onim što zapravo vole, kao na primjer ja, pronašla sam se u muzici i zaista to volim i želim time da se bavim, i kada znam da me niko ne može spriječiti u tome, jednostavno mogu da ostvarim svoje snove. Ana je zaista jedna slatka djevojčica i ona pohađa školu pjevanja Basics. A sa nama ovoga jutra je nastavnica škole pjevanja Basics i Anina nastavnica pjevanja u isto vrijeme, Jelena Radović. Dobro jutro i dobrodošla u jutarnji program Radio Televizije Republike Srpske. Dobro jutro, bolje vas našla. Evo, možemo li kratko se osvrnuti na ovaj Anin veliki uspjeh? Naravno da možemo. Ništa, čast mi i zadovoljstvo prvo što sam gost vaše emisije jutros i velika mi je čast što sam u kontekstu Anine nastavnice jutros gost u ovoj emisiji. Zaista je čast i zadovoljstvo raditi sa jednim tako velikim talentom i inače čast i zadovoljstvo mi raditi sa svom djecom iz Basic škole pjevanja. Da, Basic škola pjevanja ove godine puni 3 godine postojanja i već je priznata na nivou Bosne i Hercegovine kao jedna institucija koja se bavi muzikom. Jeste. Basic škola je nastala u oktobru 2013. godine. Bila je u sklopu matične biblioteke grada Istočno Sarajevo. 2014. godine Basic škola dobija samostalne prostorije i od ove godine već možemo da se pohvalimo da smo mi sad jedan muzičko-obrazovni sistem, Basic škola, pod
pokraviteljstvom muzičkog ateljeja Bosne i Hercegovine. Znači, mi smo sad samostalna institucija Bosne i Hercegovine. Da, drago nam je da imamo jednu takvu instituciju u Istočnom Sarajevu, ali evo za sve one koji su zainteresovani možda da svoju djecu ili da se upišu u ovu školu, to nije samo škola pjevanja. Ne, naša škola ima od ove godine i 7 odsjeka. Mi radimo svake godine na proširenju kako kadra, tako i odsjeka. Ove godine, kažem, to je 7 odsjeka. Odsjek škola pjevanja, škola klavira, radionice za najmlađe od 3 do 6 godina, škola muzičke produkcije, online škola pjevanja, škola baleta i škola muzičke gluma, kao scenski nastup imaju i balet i pjevanje, muzički teatar, to im je sve uključeno. Tako da, ko voli, ima izbora za 3 još predmeta. Da, evo, koliko danas ima članova, šta je najzastupljenije? Škola ima 70 đaka, najzastupljenije trenutno je škola pjevanja. Škola također broji i 9 nastavnika i, kažem, 7 odsjeka, tako da smo postali jedna institucija, jedna ozbiljna škola. Da, i evo samo za kraj ćemo se malo svrnuti. Vi ne, u vašoj školi nastavnici i učenici ne samo da učite da radite na tome, nego ste i sastavni dio, odnosno učestvujete u kulturnom životu ne samo grada Istočnog Sarajeva, nego i šire. Da, obzirom da imamo đake koji dolaze širom Bosne i Hercegovine, imamo mogućnost na čelu sa direktorom Đorđem Ivančićem da gostujemo na raznim festivalima, na koncertima, tako da zaista djeca imaju mnogo izbora u školi Basics. Po pitanju gostovanja, po pitanju emisija, po pitanju samih nastupa. Hvala vam puno za gostovanje u našem jutarnjem programu. Naravno, čestitamo Ani i čestitamo vama na velikom uspjehu i želimo vam mnogo sreće u budućem radu. Hvala puno također. Evo, poštovani gledalci, sa ovom pričom završavamo i naše jutrošnje uključenje.